Dakle, mi smo imali prilike sve ove u stvari govoriti i tijekom rasprave o energetskoj strategiji iz 2009. godine, a ovo su nekakve konkretne stvari koje mi predlažemo, jer činjenica je da bez obzira na cjelokupnu situaciju što se tiče klimatskih promjena i sve, Hrvatska se još nije uvijek okrenula prema obnovljivim izvorima energije. Mi smatramo da tu postoje mnoge prepreke, a jedna od prepreka sigurno je i strategija energetskog razvitka Republike Hrvatske, koja je donesena 2009. godine, koja, kao što je rekao Slavko malo prije, u stvari potencira ove megaprojekte, a obnovljivi izvori energije se zadržavaju u principu na jednom dosadašnjem nivou, jer se tu ubraja i sadašnji hidropotencijal. Prva znači stvar je ta izmjena strategije, druga stvar je donošenje kvalitetnog zakona o obnovljivim izvorima energije i velika je sramota za Hrvatsku da mi 2011. još uvijek nemamo zakon o obnovljivim izvorima energije, bez obzira na to što se vladajući političari i političarke vole hvaliti sa nekakvom perspektivom održivog razvoja Hrvatske. Treća stvar koju smatramo da je potrebno napraviti kako bi obnovljivi izvori energije uopće se primili u Hrvatskoj je da se izradi karta obnovljivih izvora energije Republike Hrvatske, i to ne bi bila obična karta, nego bi ona na neki način premostila prepreke o kojima ću malo kasnije i više reći. I četvrta stvar koja je bitna kako bi došli do obnovljivih izvora energije je da implementiramo treći europski energetski paket, što je bila inače obaveza Republike Hrvatske zbog poglavlja 15 koje je privremeno zatvoreno, i to smo trebali napraviti već u ožujku, a vidimo da je vlada u stvari prekoračila taj rok. Ovako, ovdje sam posudila jedan slajd od gospodina Stjepana Cara, koji je direktor u Končar institutu, i govori u stvari kako su izvori energetski kolidirali u stvari sa tipovima različite revolucije. I on je stavio da je energetska revolucija na koju sada u stvari dolazimo al pari sa obnovljivim izvorima energije. Ja mislim da se ta energetska revolucija treba u stvari zvati ekološkom revolucijom, a o tome su govorili u stvari i teoretičari održivog razvoja, kada su govorili da se još 80-ih godina planeta Zemlja počela nalaziti u jednoj vrsti velike tranzicije sa gospodarske paradigme prema jednoj drugoj paradigmi, i to ne zbog toga što bismo to mi htjeli zbog razvoja naše svijesti, nego zbog toga što će nas objektivne okolnosti na to natjerati. Vidimo da su te objektivne okolnosti sve veće galopiranje u stvari klimatskih promjena, i tu i Republika Hrvatska kao i sve druge države u svijetu mora pronaći svoj odgovor. Kada govorimo o izmjeni strategije energetskog razvitka Republike Hrvatske u kontekstu obnovljivih izvora energije, mi smatramo da je nužno, umjesto da se potencira jedan centralistički pristup o kojem je govorio i Slavko, i forsiranje tih mega energetskih projekata koji su i financijski vrlo zahtjevni i invazivni, moguće realizirati jednu drukčiju energetsku politiku i energetsku sliku Hrvatske, i to kroz decentralizirani pristup i kroz regionalizaciju energetike uz pomoć većeg broja manjih energetskih projekata, a naravno da su ti energetski projekti najčešće upravo ovog predznaka obnovljivih izvora. I umjesto energetske rastrošnosti koja je predviđena ovom energetskom strategijom koja je usvojena 2009. godine, a tu treba naglasiti da je do 2020. godine prema energetskoj strategiji u Hrvatskoj predviđena porast potrošnje energije od 45%, a u Europskoj uniji je plan da se za 9% smanji u stvari potrošnja električne energije, vidimo da je u stvari predviđeni raskorak još veći zbog toga što je Hrvatska u današnjem trenutku ima znatno veću energetsku intenzivnost nego zemlje u Europskoj uniji, čak 2 puta veću energetsku intenzivnost, što znači da naše mjere uštede energije i električne efikasnosti, odnosno energetske efikasnosti, su znatno slabije nego u zemljama Europske unije, što se vidi i iz potrošnje električne energije u odnosu na bruto društveni proizvod. Znači, povećanje
obnovljivih izvora energije u energetskoj strategiji je predviđena iz 2009. godine na 84 petadžula. Postoje jedna studija koju je izradio Ekonerg koja predviđa znači potencijal Hrvatske na nekakvih 110 do 120 petadžula i mi mislimo da je to moguće realizirati, posebice u kontekstu znači i sadašnje gospodarske situacije, ali i znači klimatskih promjena globalnih, odnosno umjesto 35% udjela obnovljivih izvora energije u potrošnji električne energije, uključivo znači velike hidroelektrane, mogli bismo govoriti o 50% energije iz obnovljivih izvora energije. Druga stavka o kojoj smo govorili je znači donošenje kvalitetnog zakona o obnovljivim izvorima energije. Naime, trenutna zakonodavna situacija u Hrvatskoj je jako velika prepreka obnovljivim izvorima energije, jer imamo jako veliki broj zakona koji pokrivaju ovo područje, tu sam ih i potpisala, i podzakonskih propisa, pravilnika i uredbi koje u stvari ne stimuliraju obnovljive izvore energije, nego ih otežavaju. I zbog toga je nužno da se donese jedan kvalitetni zakon o obnovljivim izvorima energije i to zakon na čijem pisanju će sudjelovati svi zainteresirani subjekti od znači civilnog društva do ljudi koji su gospodarski čimbenici, znači koji su iz Končara, iz Đure Đakovića, iz brodogradilišta, a koji bi se znači sa domaćim potencijalima i domaćom tehnologijom zasigurno mogli jako dobro uključiti u realizaciju projekta obnovljivih izvora energije. I ovako stanje definitivno donošenje znači takvog zakona bi sigurno premostilo različite prepreke koje danas postoje zbog takve komplicirane zakonske procedure i ono što je bitno vezano reći uz taj kontekst je i da se nužno je osigurati, odnosno osmisliti zakon na takav način da se daje financijska potpora novim tehnologijama, jer mi sve znači obaveze koje imamo prema Europskoj uniji kroz direktive ili prema međunarodnim konvencijama možemo realizirati na ovakav ili na onakav način. Nama oni govore što moramo realizirati, ali nam ne govore na način na koji to moramo realizirati. I to može biti, nažalost, na štetu Hrvatske, odnosno na korist Hrvatske u smislu znači nekakvih podizanja standarda zaštite okoliša, ali na štetu u gospodarskom smislu, ili može biti na korist Hrvatske ukoliko pametno provodimo taj proces i onda kroz znači realizaciju obnovljivih izvora energije radimo na podizanju našeg gospodarstva i to će sa vremenom dovesti do toga da više nećemo morati braniti cijenu struje kao jedan instrument socijalne politike, što je još uvijek, nažalost, situacija u Republici Hrvatskoj. U obnovljivim izvorima energije je na taj način moguće u nekakvom roku proizvesti dodatno zapošljavanje, što bi u stvari premostilo onaj jaz koji bi se dogodio, a sukladno znači obavezama iz trećeg europskog energetskog paketa koji govori o liberalizaciji tržišta energije u smislu samog cijene energenta. Jer ukoliko vi imate zapošljavanje novo 100.000 ljudi ili čak možda i više na relativno dobro plaćenim poslovima i koristi koje imaju njihove obitelji od svega toga, više nije potrebno da branite cijenu struje kao instrument nekakve socijalne politike, jer to i nije u stvari nešto što bi trebalo biti u toj domeni. Znači, na ovaj način bismo razvijali naše gospodarstvo, a ne bi uvozom stranih tehnologija doprinijeli u stvari razvoju tuđih gospodarstva, najčešće upravo bogatih zemalja, na primjer Njemačke koja je dosta veliki ponuđač bila u tom smislu do sada kroz vjetroelektrane u Republici Hrvatskoj. Ovo je treća mjera koju predlažemo, a to je izrada karte obnovljivih izvora energije. Zbog čega smatramo da je to bitno? Danas postoji jako veliki raskorak između toga što je u prostornim planovima županija i jedinica lokalne samouprave, zbog čega realizacija projekata obnovljivih izvora energije traje minimalno 3 godine, a neki put i više. Ukoliko bi znači država izradila kartu obnovljivih izvora energije,
onda bi ona kroz usvajanje njeno u Saboru na neki način premostila taj jaz između onoga što je potrebno da bi se određeni projekti ugradili u prostorne planove županija i gradova i općina, a što predstavlja doista jako, jako veliki problem svim investitorima u obnovljive izvore energije. A druga važna stvar koja je vezana uz ovo, na taj način bi država rekla koja je njena strateška vizija razvoja obnovljivih izvora energije, jer se nažalost do sada znalo događati da se pojedini projekti obnovljivih izvora energije realiziraju na lokacijama na kojima to nema baš puno smisla. Naravno da pametna država mora paziti na takve stvari, jer nije logično da se recimo solarna energija i solarni obnovljivi izvori razvijaju na lokacijama gdje za to nema potencijala, ili da se na nekim drugim lokacijama drugi izvori, obnovljivi izvori energije razvijaju ukoliko nema dostupnog energenta. A to je nažalost do sada dosta često bio slučaj, jer se odluke donose na temelju toga ko je blizak s kime u nekakvoj vladajućoj garnituri. I ovo je zadnja mjera, a to je znači nužnost implementacije ovog trećeg europskog energetskog paketa. Implementacija trećeg europskog energetskog paketa podrazumijeva izdvajanje prijenosa i distribucije iz HEP-a u posebnu tvrtku koja će ostati u 100% vlasništvu Republike Hrvatske, i ono što je nužno, tu se ne smije dozvoliti mogućnost privatizacije, znači tvrtke koja bi poput Plinacroa sada bila namijenjena za znači prijenos ovog energenta. Druga mjera je izuzetno važna, a to je jačanje uloge neovisne regulatorne agencije HERA-e, koja je sada trenutno pod izravnim patronatom, tako da kažem, vlade, što se i na kraju krajeva vidi u našoj energetskoj politici. I treća mjera, to je postepena, ali doista postepena liberalizacija tržišta električne energije, odnosno kada se steknu za to ekonomsko-socijalni uvjeti, odnosno kada država više neće morati braniti cijenu električne energije kao mjeru, odnosno instrument socijalne politike. I ja ću se na kraju poslužiti sa jednom zgodnom ilustracijom našeg kolege gradonačelnika Zvonimira Mršića, koji je govorio o razlici između SDP-a i HDZ-a u području energetske politike, pa je HDZ usporedio sa ventilatorom, a nas je sa vjetroturbinom u stvari usporedilo, jer evo ga, ventilator troši energiju, i to HDZ-ov ventilator troši trećinu u stvari energije koja je dobivena stalno novim zaduživanjem, a naša politika energetska kao jedne vjetroturbine u stvari proizvodi jednu novu i drukčiju vrijednost i novi poticaj razvoju Hrvatske. Evo ga, toliko.